Fudbaleri Bana na startu prolesnog dela prvenstva Šumadijsko-Raške zone nisu uspeli da dođu do prvih bodova. U 14. kolu na gostovanju u Kragujevcu poraženi su od ekipe Korićani sa 3:1. Bana je ovim porazom ostao u donjem delu tabele sa 8 bodova, a u narednom kolu gostiće Polet iz Ratine. Golom Petrovića, polovinom drugog poluvremena, fudbaleri Rudara bili su uspešni na početku drugog dela sezone u Ligi Raškog okruga. Baljevčani su minimalnim rezultatom bili bolji od Proletera iz Pečenoga. Sa nova 3 boda, fudbaleri Rudara su stigli do brojke od 25 osvojenih bodova. Zeleno-crni će u sledećem kolu biti ponovo ulizu i domaćina. Naredne subote dočekaće ekipu Tavnik, trenutno prvoplasirani tim na tabeli. U prvom kolu prolesnog dela Međuopštinske lige, fudbaleri Granita poraženi su kao gosti od ekipe Lazac s rezultatom 3:0. U narednom kolu u Jošaničku banju stiže ekipa Miločajac, gde će naš tim imati priliku da upiše prve prolećne bodove. Rukometaši Bana nisu uspeli da naprave iznenađenje i dođu do bodova sa strane. U 11. kolu Prve lige Zapad u Čačku domaća Mladost slavila je rezultatom 33:24. Najefikasniji u našem timu bili su Radovanović sa 7 i Terzić sa 5 golova. Večeras će na teren fudbaleri kluba Malog fudbala Raška u okviru 12. kola regionalne lige Zapad kao gosti sastaće se sa ekipom MB Namenska iz Lučana. Susret počinje u 18 časova.